Dječak koji na leđima nosi broj 11 je Aldin Mešić. 14-godišnjak koji je porijeklom iz Sapne, odnedavno je u akademiji jednog od najvećih klubova u našoj državi, fudbalskog kluba Sarajevo. O Aldinu njegovi treneri govore kao jednom od velikih talenata. Aldine, evo, kaži nam, otkud ti u akademiju fudbalskog kluba Sarajevo, u stvari, kada si se počeo baviti fudbalom? Fudbalom sam se počeo baviti prije 10 godina u fudbalskom klubu Fair Play Sapna. Tu sam trenirao do svoje 10. godine i želim samo pozdraviti svoje prve trenere Hasmina Mojdića i Jasmira Spahića. Sa svojih 10 godina otišao sam u školu fudbala Bambi Tuzla, čiji je direktor Enes Mešanović, sadašnji moj menadžer, prepoznao u meni talenat. I želim pozdraviti samo mog bivšeg trenera Eldina Gojačića. I još samo da pozdravim jednog velikog čovjeka, to je moj otac. On je mene vozio na trening po 100 km u dva pravca, čekao me po 2-3 sata samo da bih ostvario svoj san. I također moja majka i moj brat. Hvala vam puno. Prilikom tih putovanja, ja mislim da to taj period tvog života što govoriš se odnosi na klub Bambi. Koliko si tu proveo vremena i kakvi su tvoji utisci iz tog kluba? Pa ovako, tu sam proveo 4 godine. Pa ne znam, bili smo dobra generacija, ne znam šta da kažem, super mi je bilo i tako. Tu sam naučio puno stvari i tako. Na kojim ste turnirima učestvovali? Ti se tu posebno istakao na utakmicama koje si igrao za fudbalski klub Bambi. Da, pa bilo je puno turnira gdje smo u Bijeljna, Stanišić, Kup Sarajevo, gdje sam osvajao mnoge nagrade za najboljeg igrača i tako. Evo, sada si u fudbalskom klubu Sarajevo. Koliko si već dugo tu i kakvi su tvoji utisci? Pa ovdje sam nekih 4 mjeseca i super mi je jer znam kakav je klub Sarajevo i sretan sam što sam tu došao. Ovdje pri fudbalskom klubu Sarajevo djeluje akademija, vi ovdje imate i smještaj, idete u školu, trenirate, pa evo, da nam opiši kako izgleda jedan tvoj dan ovdje u fudbalskom klubu Sarajevo u kampu. Pa ovako, ustajanje u 6 sati, spremamo se za školu, idemo na doručak, kada se vratimo iz škole, ručak, pa trening i opet imamo nekad individualne treninge i tako. Jednom u sedmici možemo da izlazimo, to je to. Ovdje je nekako pravo vojnički režim, jesi li se ti uspio naviknuti na to? Pa da, navikao sam se brzo. Kako ide sa utakmicama, koliko sedmično je li to samo tokom vikenda utakmica, vidimo da si već imao neke zapažene nastupe ovdje. Da, samo su vikendom utakmice ligaške i prvi smo na tabeli. Sada ako Bog da u subotu igramo protiv Želje i da pobjedi. Imaš li ti nekog fudbalskog idola? Da, Frank Ribery iz Bayern. Za koga navijaš? Za Bayern. Hvala ti za ovaj razgovor, želimo ti puno sreće u budućnosti. Hvala vama, doviđenja. Aldin Mešić nedavno je kao kapiten predvodio U15 reprezentaciju Bosne i Hercegovine u prijateljskom susretu protiv Crne Gore u Zenici. Dječak iz koga zrači skromnost imaće još šta da pokaže na fudbalskim terenima u godinama koje su pred nama, kako u klubu, tako i u reprezentaciji. Daj gol, daj gol, neka plave ko sve vol, neka naprijed.